Studenti i profesori Visoke tehničke škole strukovnih studija prolaznicima su delili prigodan materijal i zajedno sa zainteresovanima izmerili nivoe komunalne buke u Futoškoj ulici. Ovom akcijom ukazali su na ozbiljne zdravstvene efekte koji su uslovljeni visokim nivoima buke, stres, bolesti srca, visok krvni pritisak, sposobnost pamćenja i učenja. Ja moram da istaknem da ova opterećenja, zdravstvena opterećenja bukom ne nastaju trenutno, ona nastaju nakon godina izloženosti. Međutim, smatra se prema zdravstvenim istraživanjima da već buka preko 60 decibela izaziva određene negativno dejstvo na naš organizam, utiče na rad endokrinog sistema, sistema organa za varenje. I ono što je poražavajuće jeste da po nekim procenama 80 miliona stanovništva Evrope koje živi u gradovima je opterećeno bukom. Buka se kao fizička štetnost u radnoj i životnoj sredini izučava na svim studijskim programima zaštite na Visokoj tehničkoj školi u Novom Sadu. Možeš da staviš slušalice pa da nam kažeš kakav je utisak kada ih skineš? Pa utisak je, s obzirom da je ova Futoška ulica značajno prometna, osjećam dosta manji nivo buke nego što je to, naravno, bez nošenja ovih ličnih zaštitnih sredstava. Studije zaštite u ovoj školi traju još od 1968. godine. Danas se studenti iz ove oblasti osposobljavaju za rešavanje inženjerskih problema iz domena zaštite ljudi, prirode i materijalnih dobara sa različitih aspekata. Naši studenti studijski programa zaštite rade na odgovornim poslovima u firmama gdje se bave, znači, ne bukom samo u životnoj sredini, već bukom u radnoj sredini i na drugim mestima, kao i drugim fizičkim i hemijskim štetnostima. Osim ovih nabrojanih studijskih programa, mi imamo još tri odseka i sedam studijskih programa na osnovnim studijama. Mašinsko inženjerstvo, drumski saobraćaj, grafičko inženjerstvo i dizajn, dizajn industrijskih proizvoda, informacione tehnologije, web dizajn i elektrotehniku. Studije zaštite pružaju teorijska i praktična znanja kroz koje se rešavaju problemi koji se tiču organizacije zaštite i sprečavanja rizika nastanka katastrofalnih događaja i požara, održavanja bezbednosti i zdravlja na radu, radnoj i životnoj sredini.